Cijene benzina su uveliko porasla u Sjedinjenim državama. U Kaliforniji vozači plaćaju oko 30% više nego prije godinu dana, a bit će i još gore. Sjedinjene države za metu imaju glavnu arteriju ruske ekonomije. Zabranjujemo sve uvoze ruske nafte i gasa i energije. To znači da se ruska nafta više neće prihvatati u američkim lukama i američki narod će zadati još jedan moćan udarac Putinovoj ratnoj mašinere, kao je Biden. Dok je on objavljivao tu zabranu, Britanija je saopćila da će ove godine postepeno ukidati uvoz ruske nafte. Evropska unija je saopćila da će smanjiti potražnju za ruskim gasom za dvije trećine ove godine. Sa nedostatkom zaliha i povećanjem cijena, analitičari kažu da to u kratkom periodu možda neće puno utjecati na prihode koje Moskva ima od energije, ali očekuje se da će u konačnici to uzrokovati veliku štetu izvan efekta kojeg financijske sankcije imaju na Moskvu. Donekle je teško predvidjeti tačan efekat jer će to biti povezano sa cijenama nafte i gasa u bilo kojem trenutku, ali znatno smanjenje prodaje ruske nafte i gasa ili uglja naškodit će ruskoj ekonomiji jer samo povećanje troškova takvog izvoza neće u potpunosti nadomjestiti takav dramatičan zaokret u američkim i evropskim ekonomijama. Američki uvoz iz Rusije sačinjava samo 8% američkih energetskih zaliha, dok Evropska unija ovisi od Rusije za 40% prirodnog gasa i 27% svojih zaliha nafte. Zamjenik ruskog premijera Aleksandar Novak je govorio za Associated Press. Zamistiti objem rosijske nefti na Nemoguće je brzo zamijeniti količinu ruske nafte na evropskom tržištu. Zato će trebati više od godine dana, a to će također biti mnogo skuplje za evropske potrošače, rekao je Novak. Biden je nametnuo zabranu nakon jakog pritiska od strane demokratskih i republikanskih zakonodavaca. On je odobrio opuštanje 30 miliona barela nafte iz američkih strateških zaliha, a njegovi zvaničnici su u kontaktu sa naftnim proizvođačima iz Venecuele i Saudijske Arabije, kako bi se nadomjestio gubitak ruskih zaliha. Teko objavljeno istraživanje koje prove Univerzitet Quinnipiac pokazuje da 71% američkih ispitanika podržava zabranu uvoza ruske nafte čak i po cijenu povećanih cijena benzina. I would have high gas... Ja bih radije imala visoke cijene benzina nego autoritarni režim u Ukrajini. It's, um, it's to, to je cijena koja se plaća kako bi se uradila ispravna stvar. Zabrana ruskog uvoza i kriza u Ukrajini su znatno povećale cijene nafte u svijetu, dok je cijena sirove nafte u utorak porasla na više od 132 dolara po barelu.